Nova Mazda CX-5, iako možda dizajnerski nije doživjela velike izmjene, ipak donosi nove značajke. Poznate kodo linije dizajna najviše su uočljive na prednjem dijelu, i to na izduženom poklopcu motora, a trendovski izgled donose veoma uočljiva LED svjetla obogaćena kromiranim detaljima. Agresivnijem izgledu doprinosi za 30 mm niža karoserija u odnosu na prijašnji model. Na stražnjem kraju potpuno nova su svjetla, za koje možemo reći da su minimalističkog stila. U unutrašnjosti na prvi pogled nema većih izmjena, a to znači da je sve u skladu s kućnim stilom. Novost je niži položaj kokpita na kojem dominira zaslon multimedije odvojen od instrument table, novi upravljač, a sjedala su izrađena od boljih materijala. Prostora ima dovoljno i u skladu je s ostalim modelima iz klase, a povećanom dojmu luksuza pridonosi bolja izoliranost, odnosno smanjenje buke u kabini. Da bi se to postiglo, nova Mazda CX-5 ima deblje vjetrobransko staklo, dvostruka prednja bočna stakla te trostruke brtve, kao i unaprijeđenu aerodinamiku. Neznatno je povećan obujam prtljažnika za 3 litre, te mu je obujam 506 litara. Za novu Mazdu CX-5 bogat je izbor dodatne opreme, kao što je aktivni vozački zaslon koji na vjetrobranskom staklu ispred vozača projicira brzinu vozila, navigaciju, prometne znakove kao i sigurnosna upozorenja. Tu su i brojni sustavi kao što je upozorenje na mrtvi kut, držanje trake, radarski tempomat itd. Što se tiče odabira motorizacije za model CX-5, do sada je u većini slučajeva bio dizelski agregat, pa ćemo usporediti dva motora u ponudi, od 150, odnosno 175 konjskih snaga. Prvi model koji smo imali na testu je CX-5 s Revolution top opremom uz dizelsku izvedbu 2,2-litrenog motora Skyactiv od 175 konjskih snaga, koji postiže najveći okretni moment od 420 Nm pri 2000 okretaja u minuti. Obzirom da za dizelski agregat postiže visokih 4000 okretaja, osjećaj u vožnji je odličan, a ubrzanja i međuubrzanja su veoma uvjerljiva. Ne smijemo zaboraviti pogon na sve kotače, te 6-stupanjski automatski mjenjač, što je sve zajedno rezultiralo prosječnom potrošnjom za vrijeme 7-dnevnog testa od prihvatljivih 7,5 litara. Drugi model koji smo imali na testu je inačica s prednjim pogonom Skyactiv tehnologije s istim dizelskim motorom, ali od 150 konjskih snaga, koji ima okretni moment od 380 Nm, te 6-stupanjski ručni mjenjač. Ova kombinacija rezultirala je prosječnom potrošnjom od oko 6 litara na 100 km. Oba testna modela postižu približno istu najveću brzinu od nešto preko 200 km na sat, te ubrzanje od 0 do 100 km za sat za cirka 9,5 sekunda. Mazda CX-5, iako spada u kategoriju kompaktnih SUV vozila, pruža odlične vozne mogućnosti, između ostaloga zahvaljujući elektroničkom sustavu G-Vectoring, koji prati upravljanje vozila, brzinu i položaj papučice gasa i reagira za nekoliko milisekundi. Još bolje upravljanje postiže testni model oznake CD175 All-Wheel Drive, jer pomoću 27 senzora sustav pogona na sva 4 kotača iActive kontrolira snagu 200 puta u sekundi s ciljem još boljeg prijanjanja. We'll be right back.
ovjes, iako pomalo sportski, pruža dobru ravnotežu između dinamične vožnje i ugodnog krstarenja. Na kraju možemo zaključiti kako je Mazda CX-5 doživjela blage dizajnerske promjene, ali je još više poboljšala upravljivost i vozne karakteristike u odnosu na prošlu generaciju. Što se odabira motora tiče, svakako će u odluci presuditi da li želite kombinaciju s pogonom na sve kotače ili samo na prednje, te koliko često vozite izvan asfalta. Ne smijemo zaboraviti mogućnost odabira i benzinskog motora, koji također nudi brojne mogućnosti.